بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وصلى الله على مصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. Danas ćemo kazati nekoliko stvari o velikim koristima o učenju Kur'ana i Kerima i razmišljanja o njegovim porukama. Prva pouka i poruka koju želimo da posebno kažemo jeste da je učenje i razmišljanje o kur'anskom tekstu i kur'anskim porukama znači odazivanje Allahom Đalešanuhu pozivu da učimo Kur'an. I to znači da smo mu u isto vrijeme pokorni, jer time razmišljamo o onome što je gospodar svjetova naredio i izvršavamo njegovu direktnu naredbu. Druga stvar koju želimo posebno istaknuti jeste da će Kur'an biti dokaz za sve one koji ga budu čitali i o njegovim porukama razmišljali, to jeste biti će i dokaz protiv onih koji ga ne budu čitali, a budu znali za Kur'an i njegove poruke. Ovo je vrlo važno jer moramo znati da će sve što ima, a posebno dakle Kur'an, dakle vjera i slično, biti dokazi za nas ili protiv nas. Treća stvar o kojoj želimo posebno kazati jeste da će Kur'an biti šefađija ili zagovornik za one koji su ga učili. To jeste molče Allaha Đalešanuhu da oprosti onima koji su bili učači Kur'ani Kerima, koji su učili Kur'ani Kerim, koji su razmišljali o Kur'anu i pokušali da ga sprovedu u vlastitim životima. Četvrta karakteristika Kur'ana ili odlika Kur'ana jeste da osobe koje uče Kur'an i Kerim, bili muškarci ili žene, po islamskom učenju ubrajaju se od onih koji su najbolji, to jeste bolji su od svih onih koji ne uče Kur'an i Kerim, a samim tim čine jedan od velikih hajrova i jedan od najvećih načina približavanja gospodaru svih svjetova. Peta stvar, peta odlika i karakteristika Kur'ana i Kerima, učenja na arapskom jeziku ili u prevodu na bosanski jezik, jeste da će osoba koja bude učila Kur'an i Kerim razmišljala o njemu da će biti od uglednika i na ovom i na onome svijetu, to jeste bit će u časnom društvu ako Bog da sa melekima, sa dobrim ljudima i tako dalje, a na ovom svijetu će se također gledati da se druži sa onima koji vole Kur'an i slično. Sljedeća karakteristika kur'anskog teksta i Kur'ana jeste da za svaki proučeni harf ili slovo imamo posebnu nagradu, a to je da za svaki harf izgovoreni imamo nagradu od 10 sevapa, što je zaista puno i malo je stvari dakle za koje je obećana takva posebna nagrada. Sedma stvar koja je ujedno i karakteristika Kur'ana i Kerima jeste da Kur'an u ljudsko srce unosi radost, smiraj, sreću i to je ono što danas posebno potrebno svakom čovjeku, to jeste da nađe smiraj svojoj duši, a Kur'an upravo to nudi. Osma karakteristika Kur'ana jeste da učenje Kur'ana i Kerima, dakle na arapskom jeziku i u prijevodu na naš jezik, jeste u stvari vid lijeka za ljudsko srce, za ljudsku dušu, za ljudsku psihu, dakle nešto što je izuzetno važno, pogotovo opet kažemo u današnje vrijeme kada se čovjek otuđio, kada čovjek ima mnogo takvih problema i izazova. I zadnja karakteristika Kur'ana i Kerima koju želimo spomenuti jeste da nas Kur'an u stvari vodi uspjehu i na ovom i na budućem svijetu. Kur'an je svjetlost, uputa, Kur'an je lijek za sve one koji pameti imaju. Molim Allaha Dželle Šanuhu da podari nam hajr u učenju Kur'ana i Kerima.